أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم تسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada uzvišenom gospodaru Allahu Đelešanuhu, koji nas je počastio da smo od onih robova njegovih kojima srca hrle ka džamijama i ka mesčidima. Salavat i selam, mir i spas našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi ve sellem, koji nas je najljepšim vrijednostima života naučio i koji je najbolji uzor i primjer. Salavat i selam njegovoj časnoj porodici, ashabima, našim šehidima i svima onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, nastavljamo se družiti sa riječima poslanika sallallahu alaihi wasallam. Prije toga, nekoliko stvari koje su mi naumpale dok smo slušali ovo učenje Kur'ana i Kerima, a opet prije i toga, pošto vidim da neka braća dolaze i na vrata ulaze, da vas zamolim još jednom, samo malo priđite još koliko možete naprijed, da bi mogli proći, svi da sjednu i da bi mogli i sestre proći koje hoće naspred. Uzvišeni gospodar, Allah Đelešanuhu je objavio Kur'an i Kerim da bi usrećio robove svoje. Kaže Allah Đelešanuhu, Taha ma enzelna alike l'Qur'ane li teška. O Muhammede, mi ti ne objavljujemo Kur'an da ti otežamo. Analogno tome, mi ti objavljujemo Kur'an da ti olakšamo. I kad vidite ljude u životu koji sreću nisu našli, koji se pate, koji ne mogu da razumiju iskušenja koja kroz život imaju, kojima je teško jednostavno, koji osjete nemir u svojoj duši, koji ne znaju sa ljudima da komuniciraju, koji ne znaju kako probleme da prevaziđu, znajte da je suštinski razlog tome što su daleko od Božje upute. Jer nemoguće je da neko bude blizu Allahove upute, a da nesretan ostaje. Nemoguće je to, braćo i sestre. Kaže gospodar Kur'an Kerimu, فَمَنْ تَبِيَا هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Onaj ko slijedi uputu moju, kaže Allah, nema straha, nema tugi. Ni na dunjalku, ni na ahiretu. Da li bude u situacijama kad se nekad prepadne? Naravno. Ali onda on nakon nekog vremena razumije da mu Allah to dao zato što on zna šta je bolje za njega. Da li bude situacija kad onaj koji ne uputi tuguje? Naravno. Ali njegova tuga je sveta tuga. Nije zbog nečega što je prolazno. Nije dugoročna. Brzo ga prođe zato što on zna da je za vječni, a ne za prolazni svijet stvoren. Zato uvijek tražimo uzrok svoje nesreći. Uzrok teškoće u grudima. Uzrok nerazumijevanja životnih situacija u tome što smo se udaljili od Allahove Đelešanuhu upute. To je princip koji nam je Allah u Kur'anu dao. Mi ti ne objavljujemo Kur'an da ti bude teško. I ovaj ajet koji smo sada čuli, Allah nam opisuje stanje ljudi koji će kada odu sa dunjalka i kada im se duša rastavi sa tijelom kazati, pusti me, vrati me na dunjalu samo da uradim dobro djelo. Samo da jedno dobro djelo uradim. Kella, nikada. Inneha kelimetun huwa qailuha. Allah će reći ne. Ovaj se zakon ne mijenja. Imao si priliku, imao si razum, imao si slobodno vrijeme. Imao si uputu. Zašto nisi razmišljao? Zašto si se strastima prepustio? A u drugom ajetu Allah opisuje ljude koji bi tražili da se vrati na dunjalu. A onda Allah kaže, a i kada bi se vratili, opet vi ste i bili. Allah zna stanju našim srcima. I zato, braćo i sestre, koristite priliku da uradite dobrog djela gdje god da se zadesite. I najvrijednije što čovjek može sa sobom da ponese je to dobro djelo. Kazali smo prošli put, na njega se nećeš osloniti. Na Allaha ćeš se osloniti. Ali ti dobro djelo je ključ kojim otvaraš ako Bog da vrata Božje milosti.
preko kojeg ti Allah otvara vrata svoje milosti. Još sam pod dojmom razgovora sa dvojicom ahbaba, braćo i sestre, koji hoće da urade jedno dobro djelo i da pomognu određenu skupinu ljudi i da pomognu generalno. Jedan projekat, alhamdulillah, svako od nas na neki način može da pomogne. I samo ima jedan uslov, kaže Hafize, molim te, nemoj da ikad iko od stvorenja sazna za naša imena. Ti si jedini s kojim pričamo, dalje ti prenosi tu ideju, taj projekat završi. Nemoj da iko više od stvorenja zna, jer mi radi Allahu ćemo to da uradimo. I njega molimo da nam očisti nijet. Braćo i sestre, dobro djelo, kad se insanu osladi i kada osjetiš da činiš dobro djelo zato što to dušu tvoju ispuni i da bježiš od grijeha zato što ti dušu tvoju rastuži, to je znak da si vjernik. Ako hoćete da znate na kojem ste položaj kod Allaha, pogledajte kakav vam je odnos prema dobrom djelu, a kakav vam je odnos prema lošim djelu. Onaj kome je drago i osjeća slast u činjenju dobrog djela, to je insan kojima koboda gospodar dao lijepo mjesto kod sebe, ako je radi njega. Onaj kome su strasti i grijesi i provodi i poroci slatki i u njima slast osjeća, nakon grijeha ne osjeća grižnju savjesti, ne peče ga taj grijeh, to je znak da je daleko od Allaha. Jer srce koje je čisto i srce koje je upućeno Kur'anom, u dobrom dijelu osjeća slast i zadovoljstvo, u lošijem dijelu, u grijehu, osjeća tegobu, osjeća teškoću. Znaćeš da te Allah počastio uputom i Kur'anom, kada ti ono nekada dobro djelo koje ti je bilo teško i nezamislivo postane drago i lahko, a kada ti neki grijeh koji si radio redovno postane mrzak i udaljen od tebe. Koliko znam, ljudi nisu klanjali 5 vakata namaza. Sada ta insan ne može da zamisli da ne klanja. A nekad je govorio, znam jednog baba, kaže, ja ću ići u džamiju kad nešto ja pogriješim prema Allahu, ne moram ja da idem sad, ja sam dobar. Teško mu bilo da ode. Sam sebe ubjeđivo da ne mora da klanja. Daleko bio od namaza. A sad ne može da zamisli dan da ne klanja redovno. Kao što znam i sane koji su radili velike grijehe, koji su činili harame, koji su robovali strastima, sad su sve to iza leđa ostavili. I kada bi mu samo spomenuo, kada bi ga morao natjerati na to, on bi radije život svoj dao nego da se tom grijehu vrati. To je znak da te Allah primio kod sebe. I zato, braćo i sestre, čuvajmo srca svoja. Kaže Imam Kurtubi u svom dijelu, Etevkira, jedna predaja se navodi, kada bi se ljudima koji su preselili, a ovo sve govorim na tragu ovoga ajeta kojeg smo čuli ovdje, poželjet će nevjernik da uradi dobro djelo. A ti imaš priliku sada, uči sebe, učimo sebe, da nam je dobro djelo način života, da nam je grijeh nešto što može da se desi, ali nakon toga se pokajemo, vratimo Allahu, jer osjećamo teškoću. Ali ne može grijeh i haram biti moj način života, a dobro djelo incident. Dobro djelo je tvoj način života. To je tvoja karakterna crta. Grijeh se može desiti, može. A će se nakon toga još više vratiti Allah. Odgajaj sebe na tome. Kaže Kurtubi ovoj predaji, kada bi se umrli u njihovim kaburima, kazalo, vaše su se žene udale za druge ljude. Vaš su imetak nasljednici podijelili. U vašim kućama žive neki drugi insani. Jedino što bi oni tad kazali jeste kuranski ajet: "Watazawadu fa inna khayra zadi taqwa." Obskrbite se bogobojaznošću, jer je bogobojaznost najbolja obskrba. Pusti i metak i potomstvo i kuće i žene, pusti sve to. Jer kada insan spozna šta kod Allaha vrijedi, onda prestane robovati stvarima koje uglavnom kod ljudi vrijedi. Zašto mi često ugledamo se šta drugi ljudi rade? I on nam postavi mjerilo, znate. Ako je neko otišao negdje na put, moramo i mi tamo da odemo. Ako je neko nešto kupio, moramo i mi sad da imamo ili bolje ili isto kao on. Ako neko ima nešto od odjeće, mora, kaže ja, da ima to kvalitetno markirano nešto. Uvijek se ugledamo na druge te insane. Zašto nam je to tako? Zato što nam je još uvijek mjerilo šta je kod ljudi bitno. Kod ljudi su uglavnom prolazne, periferne stvari važne. Ljudi su uglavnom dunjalčari, materialisti. Gledaj šta je kod Allaha vrijedno.
I zato, braćo i sestre, najviše što mi muslimani danas treba da učimo sebe, da se odgajamo, izazov koji je pred nama jeste da budemo od ljudi kojima je dunjaluk sredstvo, a ne cilj. Kada to možeš? Kad učiš Kur'an na ovaj način. Pa prvo čitaš ajet, pa razmišljaš o njemu. I onda moliš Allah da ti dunjaluk bude sredstvo, a ne cilj. To ti postane tvoj način života. I zato bih vas zamolio ovdje za razmišljanje. Kada bi čovjek imao čita dunjaluk od istoka do zapada, samo zapamte o prije nego što dovu Fatihu prouči. Razmišljajte, molim vas o tom. Kad bi imao dunjaluk od istoka do zapada, kad bi imao, to kod Allaha, znate koliko vrijedi. Kao što kaže hadis, predaja, kod Allaha dunjaluk ne vrijedi nikoliko krilo mušice. Znam si, boriš se, dobiješ čitav dunjaluk, a to kod Allaha ne vrijedi nikoliko krilo jedne malene mušice. Zato što te gospoda nije stvorio za to, nego za nešto što je veće od toga. Znam si, te idete putem. I kako idete brzo putem, prolazite pored stabala, pored drveća, pored možda sela i gradova, prolazite pored nekih prizora, prođete pored kamenja, prođete pored raznoraznih prizora, ali pošto vi idete putem, to ostavite i ne primijetite, prođete pored toga. Takav je isti dunjaluk. Kod Allaha ne vrijedi nikoliko krilo mušice. A onda se mi svežemo za nešto što je u stvari usputno, nešto što je prolazno. Izazove, braćo i sestre, suho oko je od tvrdoga srca. Kad je došao onaj ashab poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže: ja zaista nikada svoju djecu ne milujem, ne zagrlim svoje dijete, ne poljubim svoje dijete. Beduino, na kaže mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: šta ti ja mogu što ti Allah iz tvoga srca ljubav i milost odstranio? Kako je to grubo srce? Suho oko je od tvrdoga srca. Tvrdo srce je od puno grijeha. A malo prije smo kazali da ne može grijeh biti tvoja konstanta. A svako može pogriješiti. Dobro, djelo je tvoja konstanta. Lijep ahlak je tvoja konstanta. A ako pogriješiš i grijeh uradiš, nakon toga ćeš se ako Boga pokajati i popraviti. Suho oko je od tvrdoga srca. Tvrdo srce je od mnoštva grijeha. Mnoštvo grijeha je od zaboravljanja na smrt. A zaboravljanje smrti je od ljubavi prema dunjalku. Imajte na umu ovaj ajte, razmišljajte o njemu, braćo i seste, da će biti ljudi koji će htjet kada preseli da se vrate na dunjaluk, da rade dobra djela. A onda zamoli Allaha da te učini od onih ljudi, od onih robova svojih, koji kada preseli sa dunjaluka, Allah će im otvoriti svi 8 vrata dženneta. E to je tvoja ambicija. To je tvoj cilj. I do tog cilja ti se boriš i trudiš. Dunjaluk je tu, ali on nije cilj. Kad podigneš takvu ambiciju, kad postaviš stvari na pravi način da mjeriš i da vagaš, onda ćeš ako Buda znati da odgovoriš na svaki izazov koji pred tebe život donese. Molim Allah da nas na tom putu ako Buda pomogne. Proučimo Fatihu i dobu imamu Buhariću u hadijsku zbirku. Čitamo Lidan lillah ta'ala al-Fatiha. I dalje se nalazimo Kitabul Ezan, knjiga koja govori o Ezanu. Na um pada mi subhanala jedan detalj kad smo bili nedavno na Mubarek mjestima i sada prvi susret sa Kabom i sa nama je jedan insan koji je prvi put na hađu. Čestit jedan insan. Onako mlađi, ali vezano mu srce. Osjetiš odmah na insanu. I tražite takvi insane koji vidiš da te po govoru postičete na Allaha. Po ponašanju, po djelima, postičete na dobro. Po načinu razmišljanja vidiš da razmišlja za ahireta, ne za dunjalk. A iako je dunjalčki uspješan, i to mi je najdraža kombinacija, to je musliman kakav bi trebao da bude u 21. vijeku. Da srce njegovo bude ispunjeno ljubavlju prema Allahu, čežnjom za džennetom, za njegovim zadovoljstvom. A dunjalčki da je uspješan, neovisan od ljudi, da pomaže drugi, da ima dovoljno, da nikoga od ljudi ne moli, da ne traži ništa. Staviš li ahiret ispred dunjalka, dobit ćeš i ahiret i dunjalka ko Bog da. I kaže taj insan, onako, prije nego što smo ušli, onako, sa onih stepenica, i kaže on tamo, subhano, ovako, sav se uzbudio. Ja ga pitam, jesi li to nešto, jel se desilo nešto, kaže, uzluđen sam, kaže, Hafze, pravo. Pa dobro, šta je, molim te, razlog?
Zašto si uzbuđen? Kaže, kako da ne budem uzbuđen? Kaže, čitav, kaže, život se okreće prema ovome mjestu. I sad ću ako boda Kabu da vidim. Kako da ne budem uzbuđen? Čitav život se prema Kabi okreće. Šta ti to govori? To ti govori da on u namazu znao gdje se okreće. Da znao je pred kim na seždu pada. Da u njegovom srcu ima emocija prema Allahu. I prema znakovima koji nas do Allaha vodi. I zato knjiga o Ezanu, braću i sestre, Ezan, namaz, Kaaba. Allah je dao te znakove samo iz jednog razloga. A to je da mi kroz to vežemo se za uzvišenog Allaha Đelešanuhu. 781. hadis glasi ovako. Hadethen Abdullah ibn Yusuf, ahberana Malik, an Ebi Zinad, an il A'ređi, an Ebi Hurerete, radijallahu anhu. Pričao nam je Abdullah ibn Yusuf, njega obavijestio Malik, prenoseći od Ebu Zinada, ono od E'aređa, a ovaj od Ebu Hurere, radijallahu anhu, enne nebije, sallallahu alaihi sallam, kal, poslanik je, sallallahu alaihi sallam, rekao, iza kale ahadukum amin, kad neko od vas kaže amin, kad izgovori amin, wa kale til melaikatu fis samai amin, meleki na nebesima kažu amin također, فَوَافَقَتْ إِحْدَاهُمَ الْأُخْرَى غُفِرَ لَهُمَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِهِ. Pa ako se usklade, ako se podudari amin tog insana sa amin koje melek izgovori, Allah će mu oprostiti od grijeha što je uradio. Na koje grijehe se misli? Naravno, misli se na manje grijehe, jer za velike grijehe je potrebna teuba, pokajanje. Ona insan koji čini veliki grijeh mora da se pokaje. Nije dovoljno samo da govori je stagfirla, a da ne učini teubu. Šta znači teuba? Znači prestati činiti taj grijeh. Osjetiti prije svega teškoću. Osjetiti kajanje u grudima. Prestati sa činjenjem toga grijeha. Pokajati se Allahu i čvrsto odlučiti da se više neće vraćati tome grijehu. Pa i ako bi se vratio opet tome grijehu, opet da uradi isto. To je teuba, to je pokajanje. Naravno, kad je riječ o haku, ako si uzeo od nekog nešto, ako si uvrijedio nekoga, četvrti preduslov je da tražiš halala od toga insana. Ovaj hadis je sličan hadis kojeg smo prošli put čitali, poglavlje babu fadli te'min, vrijednost izgovaranja riječi amin. Nećemo se vraćati na fikski propis, spomenut ćemo možda kasnije samo jednu stvar. Hoću da vam ispričam ovdje vezano za dovu, a mislim da sam i od prošlog puta ostao dužan da završim vezano za dovu Junusa alejhi selam. Jer gledajte, braćo i sestre, amin je dova, kazali smo. Ima Buharija ovo poglavlje naziva vrijednost, fadl, fadilet, izgovaranje riječi amin. Pokušajte da kad govorite amin i u dovi nakon namaza i kad nekom kaže da te Allah nagradi, da te Allah dadne svaki hajr, da te Allah otvori, da te Allah pomogne, ono amin kad kažete, da zaista bude sa ubjeđenjem da Allah čuje, da Allah vidi, da Allah može to da vam dadne. Sa ubjeđenjem u Allah. Glavni smisao te dove jeste da nas izgovaranje amin poveže sa uzvišenim koji upravlja našim životima. Jer gledajte, koliko god mi požurili sa namazom, znam ste to, žuriš sa namazom, brzo otklanjaš, skratiš učenje Kur'ana, ne klanjaš možda sunnete, ostaviš zikr, koliko god požurili, pita ga zašto, kaže ima puno posla me čeka. Zamisli koliko god da žuriš sa namazom, sve to dunjalko od posla što te čeka je u vlasti i u rukama Allaha pred kojim stojiš u namazu. Ne može ti niko drugi olakšati tamo. A stojiš pred Allahom ovdje. I zato, braćo i sestre, smisao dakle izgovaranja riječi amin je da se još više povježemo i konekciju u srcu osjetimo sa našim Allahom Đelešanuhu. U Kur'ani Kerimu je kazao sam odgovor na svako pitanje. To što mi odgovor ne vidimo, to nije slabost Kur'ana neuzubila, to je slabost naših duša i srca koje nije spoznalo snagu Kur'ana. Nekoliko praktičnih savjeta vezano za dovu iz Kur'ana. Kad Allah Đelešanuhu opisuje stanje Junusa alejhi selam, koji je upao u utrobu ribe, progutala ga riba. Gledajte, Allahova milost je opet takva bila da ga nije uništila, da ga nije sažvakala, samljala. Nego on je ostao živ, čitav. Allah u Kur'anu govori o tom i mi vjerujemo u to. Kad Allah Đelešanuhu kaže šta je Junus a.s. učio, kaže, učio je dovu. La ilahe illa ente, subhaneke inni kuntu mine zalimin. Nema Boga osim tebe.
slavlja, neka si ti, ja sam zaista se prema sebi ogriješio. U jednom vjerodostojnom hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, kada vas zadesi neka briga i neka nevolja, učite ovu dovu što je moguće češće. Onaj ko želi da mu se briga njegova riječi, nek uči ovu dovu. I ajet koji dolazi nakon ovog ajeta, to je ajet kojem Allah kaže feste džebne, ale mi smo mu se odazvali. Sigurno želiš i ti da kada se kažeš amin u namazu, da se Allah odazove. Kada kažeš amin na dovu imama, da se Allah odazove. Kad kažeš amin na dovu brata svoga, da ti je da se Allah odazove. Kaže Allah, mi smo mu se odazvali. Uveneđajnahu min al gammi. Mi smo ga, kaže, spasili od te brige. I onda Allah kaže, وَكَذَلِكَ نُنْجِ الْمُؤْمِنِينَ. Tako mi vjernike spašavamo. Nije ograničio gospodar, subhanallah. Nije gospodar ograničio da samo će spasti Junus alejhi selam, nego je Allah dželešanuhu nas naučio da kogod iskreno u tminama, u dubinama problema koji su ga zadesili, ali iskreno kaže la ilahe illa ente, subhaneke, inni kuntu minaz zalimin. Nema Boga osim tebe. Nema snage osim kod tebe. Nema rješenja osim kod tebe. Ti si uzvišen, a ja sam pogriješio. Greška je do mene, Allahu. Kur'an je tvoj savršen. Uputa je tvoja savršena. Ti si gospodar koji je savršen. Ja sam pogriješio. Ako si u problemu, ako si u tminama iskušenja, kaži iskreno ove riječi. Allah je obećao. A kad Allah obeća, وَكَذَلِكَ نُنْجِ الْمُؤْمِنِينَ, Allah će te spasti iz te brige. Kur'anski recept, savjet, brigu imaš, strah imaš, uči ove riječi sa ubjeđenjem u Allaha. La ilaha illa ente subhaneke inni kuntu minel zalim. Drugi kur'anski isto recept. Spletkare ljudi oko tebe, subhanallah. Spletke ti prave, ne ti. Ti se trudiš da prema svakom Allahovom stvorenju ispoštuješ i hak da mu dadneš. Jedne prilike dolazi nevjernik Ibrahimu a.s. i pita ga, kaže, zašto je, kaže, vaš Bog opisan kao hajru raziqin, kao onaj ko najbolje opskrbu daje. A onda mu Ibrahim a.s. kaže, zato što ima takvih na milione poput tebe, koji ga ne vjeruju, a on im i dalje opskrbu daje. Dužan si prema svakom čovjeku, vjerniku, nevjerniku, da budeš pravedan, da postupiš kako Allah traži i da ga na Allaha uputiš. Ali ako tebe neko spletkari, ako protiv tebe neko spletkari, imaš kur'anski recept. Kaže Allah dželešanu Kur'an Kerimu, wa ufawwidu amri ila Allah. Ja svoj slučaj prepuštam Allahu. Inna Allaha basirun bil ibad. Allah vidi robove svoje. Subhan. Pa zašto mi učimo na namazu amin? Ja samo onako da kažem. Učiš da osjetiš tu snagu Allahu, uslišaj dovu ove Fatihe. Allahu, neka Fatiha bude moj način života. Nije tek tako fadilet riječi amin nama Allah dželšanhu dao, a poslanik alejhi selam pojasnio. Veći je smisao od svega toga da samo kažeš, nego da osjetiš snagu kur'anske poruke. Fatiha se proučila, najvrednija sura. Kažeš amin. I nakon toga ide nešto od Kur'ana. Evo sad ti citiram nešto od Kur'ana, vidi snagi. Kaže gospodar, da onaj kome spletke prave drugi, treba da prouči wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allaha basirun bil ibad. Kaže, prepuštam svoj slučaj Allahu. On vidi robove svoje. Znate koji je sljedeći ajet? فَوَقَاهُ اللَّهُ سَيِّئَاتِمَا مَكَرُ. Allah ga je izbavio od spletki koje su oni pravili. Allah ga je izbavio od spletki koje su pravili. Tvoja je obaveza da radiš dobro radi Allaha, da ne spletkariš i da se trudiš da popravljaš stanje. A budi ubijeđen da koliko god ima ljudi koji spletkare protiv tebe, ako si naučio ono svoje aminu fatihi iskreno i onda proučiš ovu dovu, Allah će te čuvati od tih spletkaroša. Allah će spletke njihove razotkriti. Nema ljepšeg, jedan od najljepših ajeta u Kur'anu, wa mekeru wa mekera Allah, wallahu khairul makirin. Oni prave spletke. Spletkare protiv tebe. Hoće da ti podmetnu, da ti namjesti, da te ucijeni, da te potvori, da te oljagaju, da te ponize, da ti uzmu. Hoće ljudi to. Zavide, dunjalučari, ne podnose. A ti imaš gospodara koji te čuva. Imaš Allaha koji je na tvojoj strani.
Zašto? Jer si ti svoj slučaj prepustio njemu. Uradi što je do tebe i na Allaha se osloni. Uradi što je do tebe i njemu prepusti svoj slučaj. Allah će te čuvati. Nek ti drugi put neopadne kad budeš izgovarao amin u namazu. Upravo ovaj kuranski princip. Prepusti svoj slučaj Allahu i budi siguran da te on čuva. I nemoj, ne daj Bože, postati poput onih koji ti spletke pravi. I još jedan princip iz Kur'ana, još jedna dova koju hoću da naučimo za razmišljanje i da onda ovo aminu namazu shvatimo još ozbiljniji, još intenzivniji. Posebno zbog mladića i djevojaka ovdje. U jednom ajetu Allah Džošanu opisuje stanje Musa a.s. Subhanu. Ne objavljujemo ti Kur'an da ti bude teško. Objavljuje gospodar stanje i hal Musa a.s. prije nego što je još poslanik postao kao mladić i došao je u Medjen i tamo je vidio one dvije djevojke kako čekaju na izvoru i ne mogu da priđu od gužve i Allah kaže feseqa lehuma i uzima Musa a.s. kao onako snažan mladić, uzima njihove kante da bi njima nasuo vodu. I pasite, ovdje kaže dalje nasuo ime vodu thumme te valla ila zil i onda se sklonio u hlad. Kad uradiš dobro djelo, zaboravi to dobro djelo. Okreni se od ljudi. Možda je taj ponižen pa će ga biti stid da te gleda. Ne očekuj hvalu od tih ljudi. Jer si radi Allaha, ne radi njih uradio. Kaže, učinio je dobro djelo, nasuo im je tu vodu i okrenuo se oču u hladovinu. Moj zadatak je da radim dobro. Ima gospodari, njegovi meleki koji vide to dobro. Nije tvoj zadatak da radiš dobro da bi ljudi to priznali. Gospodar je taj koji djelima snagu daje. A i meleki su zapisali. I onda kaže Musa a.s. jednu lijepu dovu. Kale rabbi inni lima enzelte ilaje min hajrin fakir. Kaže Allah, ja sam zaista u potrebi za nafakum. Šta god da mi pošalješ, ja sam zadovoljan. Allahu, potrebi sam i gladan je bio tada. Sam je bio, bos je bio, žedan je bio. Danima je izbjegavao, izbivao iz svoga grada. Kaže, Allah, šta god da mi od hajra dadneš, od nafake, men to treba. Dakle, priznao je i od Allaha tražio ono što mu treba. Nije se žalio na Allah. Nije rekao, kako mi je ovako teško, danima ništa nisam jeo. Nije rekao, nema nijedne prilike za mene. Da nađe posao, da se oženim i bilo šta drugo. I znate kako ide sljedeći ajet, subhanom. Kao odgovor na njegovu dovu. Feđa'athu ihdahuma temši ala istihya'i. Kada je došla mu jedna od one dvije djevojke stidljivo govoreći nešto. Allah mu se odazvao na njegovu dovu, tražio pomoć od Allaha i gospodar mu se odazvao. I zato mladići djevojke, na seđdi tražite pomoć od Allaha prije svega. Na seždi tražite ono što vam treba od gospodara. I posao, i ženitba, i udaja, i nafaka, i fakultet. Od Allaha prvo tražite. A onda će vas Allah uputiti na ljude i na korake koji će vas dovesti do toga da dobijete ono što je najbolje za vas ako Bog da. I zbog toga, braćo i sestre, draga omladina, smisao ovoga izgovaranja, amin, još jednom govorimo o dovi, da još više ojačamo ubjeđenje u Allaha Dželšanu. Vjerujte, nama danas ne trebaju ljudi koji znaju puno o vjeri. Znamo mi većinom da je haram uzeti tuđi imetak. Znamo mi većinom da je haram ogovarati. Znamo mi većinom da je farz klanjati. Da je haram alkohol piti. Da je haram ići u kladioncu. Da je farz govoriti istinu. Sve mi to znamo teorijski. Šta nama treba, braćo i sestre? Nama trebaju ljudi koji će to što znaju sa ubjeđenjem da provode u svome životu. Teorijski većina ljudi zna propise vjere. Jer je vjera jednostavna, lahka. Vjera je u stvari najprirodniji način života. Pa čak kad ne znaš nekad propis vjere, postaviš pitanje šta je najprirodniji, šta je najbliže prirodi, šta je najbolje za interes tog čovjeka i za interes zajednice. Znaćeš odgovor i stav vjere o nekom pitanju. A šta nama treba, braćo i sestre? Trebaju nam ljudi koji su ubijeđeni u to. I zato mi nemojte da učimo samo dove onako, nego da učimo dove sa ubjeđenjem da Allah zna, da vidi i da čuje, a da prije toga nismo prepreku između sebi Allaha stavili. Došao jedan čovjek jednome šejhu i žali mu se, kaže kako je sve poskupilo.
I ovaj kaže, ne znam šta da radim. A onda mu ovaj kaže, moje je da obožavam Allaha onako kao što mi je naredio, a njegove da me opskrbi onako kao što je obećao. Tvoje je da Allaha obožavaš kako ti je naredio i da uradiš svoj dio zadatka, a Allah Đelešanu će te opskrbiti kao što je obećao. I zato vas zaista molim, braćo i sestre, dajte da među ljudima koji nisu ovdje sa nama, koji nisi u džamijama, da oni vide ubjeđenje naše u Allaha. Da tebi nije žao i teško kad udjeliš nešto. Da tebi nije žao i teško kad oprostiš kolegi. Jer to nije poniženje, to je snaga. Ti si ubijeđen da će Allah da ti dadne hajr, da te uzdigne, da ti pomogne, da ti bolje ljude dadne. To nama treba, braćo i sestre. Da ljudi vide vjernike muslimane koji su više ubijeđeni u ahiret nego što su oni ubijeđeni u svoj dunjalk. E to je zadatak, izazov pred kojim mi stojimo. Kad je Sa'd ibn Abi Waqqas dolazio sa ashabima pred vladara Perzije, kaže on njemu, kaže, ko si ti čoban Edam? Šta imaš ti men da govoriš? Kaže, ja imam vojsku koja više voli smrt nego što vi volite život. I zato kad govorimo o amin, kad govorimo o dovi, kad govorimo o namazu, ispoštovat ćemo formu i fikski propis, ali nakon toga dolazi da nas ta dova i to amin, taj namaz oplemeni, braćo i sestre. Da izađeš odavde ubijeđen da ćeš kada uradiš dobro djelo, a ko bude kod gospodara vidjeti hajr. Da ćeš kada ostaviš haram, Allah će ti zamijeniti sa onim što je još bolje za tebe. Da ćeš kada oprostiš bratu, Allah će ti povećati čast i dostojanstvo. Izađeš sa ubijeđenjem. I tad je to amen i ta dova nešto što ima vrijednost i težinu kod gospodara svih svjetova. Ja molim Allah da nas počasti istinskim ubjeđenjem u njega. Da nam Allah dragi dadne da budemo ubjeđeni u gospodara, da naše dove budu primljene i kabul. Da nas Allah zaštiti od brige, od straha, od tuge. Da nas Allah zaštiti od onih koji spletkare i da nam Allah podari sve ono što od njega od nafake tražimo. Amin, arabel, amin. A'uzu billahi minashaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gospodar naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar naš, počasti nas da činimo djela koja će nas do dženneta dovesti. Allahu, nemoj da činimo djela koja nas mogu do džehennema odvesti. Gospodar, najvećim te imenom tvojim molimo da la ilaha illallah bude u srcima našim. Allahu, daj da sa dunjalka odemo svjedočeći da nema Boga osim tebe. Gospodar, počasti nas da kada se tebi vratimo, budu nam otvorena vrata dženneta. Allahu, nemoj da budemo od onih koji će tražiti da se vrate na dunjalu, dobro da radi. Gospodar, počast nas da radimo dobro dok smo u životu i primi nam ta dobra djela. Allahu, počast nas da nas naši namazi odgajaju. Allahu, onaj ko ne čuva redovno namaz, ti mu podari snage namaz redovno da čuva. Gospodar, onaj ko neki grijeh čini, podari mu snage da grijeh taj zamrzi da ga ostavi. Gospodar, počast nas da budemo dio rješenja, ne dio problema. Allahu, neka nam dunjaluk bude u rukama, neka ne bude u srcima našim. Allahu, neka nam najveća briga ne bude dunjaluk. Neka nam najveća briga bude to da li si ti zadovoljan sa nama. Allahu, onaj ko je bolestan, ti mu zdravlje podari. Onaj ko je tužan, ti mu tugu razgali. Onaj ko ima neki ispit, Allah, pomozi mu ispit svoj da položi. Onaj ko nekoga čeka, gospodar, olakšaj mu čekanje njegovo. Gospodar, onaj ko žudi da nađe hajli bračnog druga, ti mu na tom putu pomozi. Vrati našu omladinu islamu na najljepši način. Gospodaru, počast nas da u okrilju vjere tvoje, u džamijama, u namazu, nađemo takav smiraj da se više nikada grijesima ne vratimo. Allahu, neka nam blizina s tobom bude draža od blizine s bilo kim drugim. Gospodar, oprosti nam naše grijehe, ojačaj umet islama, pomozi umet Muhammed alejhi selama i počast nas, gospodar, da budemo od onih koji istinski popravljaju stanje u zajednici našoj. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas i budi nam milosti na sudnjem dan. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin, al-Fatiha.